11. maja građani Srbije ne biraju dva puta, biraju dva cilja. I naprosto, koliko smo na prošlim izborima uvek birali između dva puta, između bržeg i sporijeg puta ka boljem standardu, ovoga puta biramo zaista između dva cilja. Cilj Evropske liste za Evropsku Srbiju je u stvari da se Srbija uposli, da nakon potpisivanja sporazuma o stabilizaciji sa Evropskom unijom građani u Srbiji imaju mogućnost da žive i rade od onoga što je njihov posao. Naša ideja je da u sledeće 4 godine Srbija uposli preko 200.000 ljudi, da se putem investicije u infrastrukturu uposli oko 50.000 ljudi koji su vezani za putnu industriju, da se standardi kakve su u Evropi u oblasti školstva, zdravstva, penzionih fondova kod nas napokon etabliraju i da građani u Srbiji više nikada ne biraju dva cilja, već da uvek znaju šta je njihov konačni cilj i šta je njihova želja, na koji način žele da žive kao jedna normalna nacija u Evropskoj uniji.